finiš je utakmice 18. kola fudbalske superlige između Novog Pazara i Javora. Na Džaskoin areni je naš Miljan Minić koji se javlja za Dnevnik. Miljane, da li je Novi Pazar na putu da sruši neprijatnu tradiciju protiv Ivanjičana? Biće prekinuto što se tiče Novog Pazara. Mladen do pre nekoliko minuta nije delovalo da će da bude tako. Naime, Javor je u 22. minutu posle jedne akcije i centra šuta Kukura sa desne strane poveo nakon što je Milan Obradović utirao levom nogom, a loptu u sopstvenu mrežu smestio Periša Pešukića. U nastavku druga priča i druga slika na terenu. Novi Pazar je krenuo napred, Pazarci su u 53. i 55. minutu potpisali blitzkrieg. Stranci su bili najprej Andreja Majdelaca, potom je Milan Vuksinović iz igre, a zatim i iz prekida. Golovi se sliči pozicije nekih 13 metara, malo iskusa i 16-terca Javora. Novi Pazar je nakon toga nastavio da napada nekih 100-100 prilika. Nije bilo, međutim, ono što je najbitnije, čini se da će Plavi upisati triumf posle 4 zastupna nerešena ishoda u velikom domaćem takmičenju, prekinuti seriju od 7 pobjeda Javora na svim takmičenjima i 6 triumfa Javora na ovom istom terenu, što zvuči zaista neverovatno. Nekih 15 minuta ostalo je do kraja, trenutno u 18. kolu Superlige Srbije, Novi Pazar 2, Javor 1.